150 pitanja u šerijatu se veže za to. Kako nismo u stanju ušutkati cijeli dunjaluk kada je u pitanju vjera? Uvijek se crvenimo i uvijek se branimo i uvijek smo mi u povlačenju, uvijek smo spušteni ruku, uvijek smo... A imamo blago u našim rukama, ko ima to blago da kada dođe do intimnog kontakta između muškarca i žene, da se 150 pitanja veže i da je to šerijat regulisao, da je to vjera regulisala. Bujrum, dajte mi dva pitanja. Ne znamo šta imamo u rukama. Ja se bojim da ličimo čovjeku, kome mi neko rekao, ova brda, sve što vidiš ispred tebe, to je zlato. Šta misliš, to mi rekao bi? Pa fino, sunce kad sija, lijepo se presijava. On od vrijednosti zlata zna da lijepo odsija ima, samo ništa drugo. Tako i mi po pitanju muslimani. Zašto se uvijek branimo? Zašto smo uvijek, mi branimo islam neko? Pa muslimani treba da su u napadu. Da oni ljudima dostavljaju islam i da govore ljepote islama, i ako treba da oni drugima prigovaraju, da njima ljudi prigovaraju. Razlozi za to brojni. Međutim, jedan od razloga koji smatram u svemu tome presudnim, a ne mora znaš da sam u pravu, jeste to što muslimani danas se poigravaju sa islamom. Ne poznaju islam, ne poznaju blago koje imaju pri sebi i onda praktikovanje tog islama ponekad izgleda to onako, više igra i zabava. Nema ozbiljnosti u tome. Govorimo o muslimanskim masama općenito, da pojedinaca ima, da skupina ima, da ima u svakom društvu odabranih ljudi koji prednjače, i to niko ne negira. Međutim, općenito muslimanske mase kao mase, raja. Raja, ništa drugo. Ne mrzi on islam voli, ali on islam ne želi. Kada je kod Buhari ima hadis kada je Zubair ibn al-Awam radijallahu ta'ala anhu, kada je jedne prilike došao on i jedan ensar je došao da se spore pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u vezi s jednom vodom koja je izlazila iz krša. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem presudio da je to voda Zubairova. Rekao je: Zubaire, ti napajaj, navodnjavaj svoje palme, svoju letinju što imaš, poljoprivredno dobro, nije bitno. I nakon toga kaže: pusti ostatak vode, kaže, svome komši. Imate jedan i drugi. Pa je ovaj ensarija, malo ga je ponijelo. Kaže: evo, kjane ibn ammetike, ja Rasulallah. Kaže: je li to zato što je tvoj tečić o Allahov poslaniče? Pa je poslanik sa osnovom rekao: o Zubaire, kaže, sad, kaže, navodnjavaj, i onda, kaže, zadržavaj vodu dok ne dođe do zida. Nemaš ništa. Sad ti je presuda pravda. Prva presuda je bila dobrota. A ovo ti je sad pravda da ništa ne dobiješ. Kao što je pravda svim ljudima da završe u džehennemu. A dobrota je da mnogi od njih šta uđu u džennet. A pravda je da niko u džennet ne može ući svojim djelima. Pa je uzvišeni Allah objavio: fela u rabbike la yu'minune hatta yuhakkimuke fima šeđere bejnehum thumme la jeđidu fi enfusim harađe mimma kaldajte u jeselim teslim. Tako mi gospodara tvoga, uzvišeni Allah se kune sobom, neće vjerovati dok ne uzmu tebe kao sudiju u svojim međusobnim sporovima. Dobro, šta nakon toga? Poslanik sam presudio? Ha. Potom ne osjete u svojim dušama ni malo tegobe po pitanju te presude kakva god da bila. I do se sasvim ne pokore. To je to što uzvišeni Allah traži od ljudi. Pa nećeš u tom slučaju, nećeš biti u povlačenju, nego ćeš ti biti u napadu i ti ćeš ljudima dostavljati vjeru. Evo vam vjera, ovo je bujrum, pa ko želi neka prihvati, ko ne želi neka ide svojim putem. Allah će obračunavati svoje robove. Uprotivno ćeš uvijek će crveniti i bit ćeš ti taj koji došao s nečim čudnim što odudara od onoga na čemu je narod i što ljudi poznaju.